U skladu sa odlukom Gradskog vijeća Lukavac, sezona grijanja u Lukavcu počela je na vrijeme, odnosno 15. oktobra. Prije puštanja grijanja u sezoni tople probe bilo je određenih problema koje je javno preduzeće Rad Lukavac imalo od strane termoelektrane Tuzla, gdje je zbog ispada na bloku došlo do kvara na vremenski period od 24 sata. Nakon sanacije istoga došlo je do redovne isporuke toplotne energije. Nakon što su se stekli uslovi za početak grejne sezone i nakon procesa tehničke probe, možemo reći da naši korisnici imaju tople radijatore. Pripreme za ovu sezonu realizovane su na vrijeme u okviru koji su sanirani nedostaci i otklonjeni kvarovi na toplovodnoj mreži. Što se tiče našeg dijela kojim mi upravljamo, to jest vrelovodne mreže i toplinskih podstanica, možemo reći da taj dio mreže radi bez problema. Najveće probleme i gubitke imamo u starim zgradama, u dijelu pucanja vertikala ili curenja radijatora, gdje mi kao distributer imamo problem sa održavanjem te instalacije. Važno je istaći da najveće obaveze imaju predstavnici odbora etažnih vlasnika zajedno sa upraviteljima, te da svu instalaciju drže ispravnom i ukoliko imaju problema sa istom, da sve kvarove otkloni u što kraćem vremenskom roku. Kako ističu iz ovog preduzeća, u proteklih godinu dana u okviru pripreme za sezonu grijanja, između ostaloga, izvršena je rekonstrukcija oko 170 metara vrelovodne mreže, tačnije dio cjevovoda iza elektroprivrede do srednje ekonomsko-hemijske škole, koji je izmijenjen u cijelosti. Služba za investicije i razvoj grada Lukavca provodi aktivnosti snabdijevanja toplotnom energijom u Lukavac mjestu, gdje imamo u planu da priključimo takozvanu bijelu zgradu, dom kulture, osnovnu školu Lukavac mjesto i ostali stambeni i stambeno-poslovni objekte. I ti radovi se već uveliko izvode. Podsjećamo korisnike usluge centralnog grijanja da je prema Zakonu o korištenju, upravljanju i održavanju zajedničkih dijelova i uređaja zgrada Tuzlanskog kantona obaveza upravitelja zgrade da u saradnji sa predstavnicima etažnih vlasnika održava zajedničke dijelove instalacija centralnog grijanja, te da se u slučaju za potrebnom intervencijom obrate njima. Odlukom o snabdevanju toplotnom energijom na području grada Lukavac definisano je da korisnici toplotne energije su dužni o svom trošku sistemski održavati i kontrolisati kućnu toplovodnu instalaciju, a da u slučaju kvara za vrijeme sezone grijanja brzo otklone kvar ili havariju.